Tamara Kalinić in Uki Q. Pa što se tiče, ovo je baš onako, da kažemo, scenski outfit, tako da ako to posmatramo, in. Zorana, moja drugarica, in. Teodora Džehvi, obožavam Džehvi, in. Jako je urbana i sviđa mi se. I, ko je ovo, Karleuša? Pa mislim, da li smijemo da kažemo out u životu? Šalim se, in, definitivno, mislim, žena, stil. Ovo jeste neki scenski odabir, verovatno, ali to je ona, tako da to nema šta. To je to.